Nikad nemam tremu pred javne nastupe, ali nekako evo nadam se da ću dobiti prolaznu ocjenu iz sata književnosti danas. Užasno mi je drago da sam sa svima ovdje vama, mladim, predivnim ljudima. Evo. Nadam se da će vam biti ugodno s nama. Dakle, Suzana Matić je spisateljica porijeklom iz Njemačke, no obrazovala se i odrasla u Hrvatskoj. Piše zbirke priča i poeziju. Sa svojim naslovima posjetila je brojna međunarodna natjecanja i stekla brojna priznanja. Osim što je spisateljica, zaljubljena je u arhitekturu. Danju projektira, a noću promišlja i piše. Svoja djela objavljaju u časopisima, novinama i portalima. Leglo je njezina najnovija zbirka kratkih priča u kojima se sami možemo pronaći, odnosno svoje odraze života i poistovjetiti se s njima. Riječ je o 14 vrlo kratkih priča. Osim za svoje leglo, zaslužna je za djela samosanacije. Koliko sam puta okidala zboka, drugojačija, ne naginje se unutra i usmena predaja. E sada, pojaviši se na knjižnoj sceni, objavili ste poveliki broj djela. Mene zanima odakle ste crpili samu inspiraciju za pisanje. Ja zapravo više to što mene goni pisati ne bih nazvala inspiracijom koliko nekakvom potrebom, nagonom, nekad čak to u nekakvoj ono, autoironiji zovem svojim demonima. Inspiracija je onako nešto što smatram da bi trebalo biti lijepo i nadahnjuće, a ja sam kroz svoje knjige puno toga pa i u ovoj rješavala nekakvih stvari sa samom sobom i znalo je to biti tegobno, ali je to bio put prema odgovoru. Znači, postavljala sam si kroz pjesme i kroz priče pitanja, pokušavajući što znati, jel neku istinu ili pronaći neki odgovor. A koje vas teme obično najviše okupiraju? Pa ja bih rekla da ja imam jedinu temu i da je moja tema zapravo uvijek ljubav. Međutim, ljubav se na puno načina, odnosno svi znamo, postoji puno vrsti ljubavi. Ova zbirka se uglavnom tiče ljubavi, ne uglavnom, nego to je ljubav unutar obitelji, što god ta obitelj bila. Hvala. U jednom od svojih prethodnih intervjua spomenuli ste da je dom za vas mjesto mira, mjesto slobode. Biste li nam mogli pojasniti što vam osigurava mir i slobodu u vlastitom domu? Pa mislim da se možda i definicija doma, vi ste mladi ljudi i isto ste u pred godinama kada ćete možda to ishodišno mjesto, ishodišnog doma napustiti da bi se možda opet nekad vratili u tu točku ishodišta, ali i ta ideja doma se nekako prirodno mijenja i kažem, nekad treba odrasti, nekad treba otići da bi se shvatilo otkud si zapravo krenuo. To što sam ja rekla je zapravo ono što bi svaki dom trebao vjerojatno biti. To mjesto gdje si ti u tom nekom sigurnom legu. Naravno da to često nije slučaj i zbog toga je ova knjiga i nastala. Kakav je dom koji prikazujete u svojim pričama? Pa evo, mislim, upravo to su različiti tipovi doma ili obitelji, odnosno kompromisa na kojima u tom svom leglu, jel, ili kao roditelji, ili kao djeca, ili kao braća i sestre, na koje moramo pristati, ili gdje podvući za tu da bismo funkcionirali kao dijelovi te obitelji, a opet nekako ostali svoji, recimo. Kada već govorimo o samoj zbirci, koliko je se dugo ona stvarala? Je li to neko određeno prosječno trajanje?
stvaranja neke knjige? Pa ja mislim da ja ne pišem prosječnom brzinom hrvatskih ili svjetskih ili ja pišem jako sporo. Zaista jako sporo. Ta knjiga je dugo nastajala. Mislim, ne pišem, nisam ju pisala svaki dan, pisala sam je u nekih, zapravo više to rada onda na nekoj priči. Ali inače puno bdijem nad svakom rečenicom, nad svakom riječju i razlikuje mi se proces pisanja proze od poezije koja više nekako eruptivno izbija iz mene. Dugo je nastajala, mislim, ne mogu sad reći, kažem, nisam ju pisala stalno, ali sporo pišem.